Pred odbornicima gradskog parlamenta 16. marta naći će se predlog o dodeli nagrade grada Valjeva koji je usvojila nadležna komisija. Prema njihovoj odluci za privredu predloženo je građevinsko preduzeće Greda, za oblast poljoprivrede Dejan Dobrivojević, za oblast stvaralaštva i postignuća učenika Aleksa Mirković, za oblast obrazovanja Ana Savković, za oblast medicine dr. Miša Ilić, za oblast socijalne zaštite i humanitarnog rada Vesna Lazić, za oblast humanosti Udruženje penzionera unutrašnjih poslova, za oblast umetnosti i kulture Veseljko Belušević, za oblast informisanja Radovan Lazarević, za oblast očuvanja i negovanja tradicije Dragan Živanović, za oblast sporta Đukan Đukanović. Komisija je odlučila da dodeli dve specijalne nagrade, nagradu za životno delo protođakonu Ljubomiru Rankoviću i nagradu za afirmaciju grada Ostoji Prodanoviću. Pa ste principijelno, što se tiče rada komisije, mislim da je bio maksimalno korektan i na zavidnom akademskom nivou. Dakle, odluke su donošene uz sasvim korektne elaboracije nominovane kandidate. Mi smo imali neke slatke muke, posebno recimo kad je, evo konkretno, oblasti privrede, oblasti zdravstva i tako dalje, gdje smo imali predlog više kandidata gdje za koji god predlog da smo glasali ne bismo pogrešili. Evo, to su te najslađe muke komisije gdje se usmeravate prema nekim finim, sitnim detaljima da biste nagradu dodelili, odnosno predložili. Nagrada grada dodeljuje se za 14 oblasti. Za tri oblasti nije bilo predloga. To su oblast nauke i pronalazaštva, urbanizma i arhitekture i zaštite životne sredine. Jedino gdje smo imali jedan predlog jeste oblast sporta i čuvanja i negovanja tradicije Valjevskog kraja. To je bio samo po jedan kandidat. Za sve druge oblasti smo imali dva ili više kandidata, od dva do osam predloga. Predsjednik komisije ističe da oni rade po jasno definisanim kriterijumima. Pošto se radi o nominaciji za nagrade za proteklu godinu, znači da polazi se od onog najelementarnijeg, da se ta ličnost svojim radom, zalaganjem, doprinosom, pregnućima doprinela razvoju grada, razvoju oblasti za koju je nominovan. Ove godine, kaže Živković, dobro je što imamo i veći broj predloženih kandidata. Prošle godine smo imali taj problem vremenskog tesnaca. Relativno je malo vremena bilo od momenta javnog oglašavanja do trenutka kad je komisija morala da počne sa radom, tako da smo, hteli mi to ili ne, morali sami sebi da priznamo da smo dali relativno mali vremenski period, posebno kada se radi o predlozima dijaspore. Ove godine nismo imali taj problem, dakle smatram da smo sasvim korektno što se vremenskog intervala tiče krenuli u akciju predloga i predlaganja kandidata, ali i pored toga vidjeli ste za tri oblasti nismo imali nominovanog ni jednog kandidata. Ono što je bitno, kaže predsjednik komisije, to je da se polako vraća poverenje građana u nagradu grada. Polako se vraća poverenje u nagradu grada Valjeva, htjeli mi to da priznamo ili ne, nekim dešavanjima, nekim događanjima doprineli smo da nagrada grada Valjeva bude donekle devastirana. Tako da ipak treba vreme da prođe, da bi ljudi se ponovo vratili na kolosek prihvatanja ove nagrade, mada mislim da nagrada grada Valjeva, bez obzira za koju oblast se radi, ima svoju težinu, ima svoju meritornost kako za pojedince, tako i za kolektiv kome se dodeljuje.